Grad Tuzla nema rodno odgovorno budžetiranje, a ni nacrt budžeta za narednu godinu nije rodno senzibilan, rečeno je na okruglom stolu o temi rodno odgovornog budžetiranja, koji je dio projekta kojeg Udruženje Ženska vizija provodi od januara ove godine. Cilj okruglog stola jeste da svi učesnici skupa dođu do određenih mjera i zaključaka kako bi od 2023. godine dobili budžet koji odgovara potrebama oba spola podjednako. Amela Hajvaz, predsjednica Udruženja Ženska vizija. Dakle, ovo je prilika da razgovaramo. Ja bih voljela da ovakvih prilika bude više, dakle da nevladin sektor i vladin sektor, u ovom slučaju grad Tuzla, imaju češće ovakve, hajmo reći, okrugle stolove gdje će razmijeniti mišljenje, pa hajmo reći podijeliti neki dio obaveza šta ko može da uradi, da svi skupa doprinesemo, evo u ovom slučaju da grad Tuzla dobije rodno odgovoran budžet. Rodno odgovorno budžetiranje predstavlja metod za uvođenje rodne perspektive u neutralne budžete, čime se ostvaruje pravedniji pristup izboru i realizaciji javnih politika, kako bi došlo do pravednije raspodjele javnih sredstava, kako na muškarce, tako i na žene. Rodno odgovoran budžet, evo tu ćete vidjeti na ovim lecima koje smo mi štampali, on dakle jasno ukazuje da li sredstva dolaze do određene ciljane kategorije do koje treba da dođu. Dakle, to je to najjednostavnije rečeno. Dakle, građani će tačno znati onda kome idu ta sredstva. Da ne kažem, to je sad već neka druga tema, da budžeti koji su programski budžeti, oni su još čitljiviji, još jasniji i tad je građanima apsolutno jasno u programskom budžetu do feninga gdje ide novac. U linearnim budžetima, kakav mi imamo budžet, i uz to da bude rodno odgovoran, je vrlo teško postići tu transparentnost. U Bosni i Hercegovini budžeti u većini slučajeva nisu kreirani prema principu koji uvažava potrebe oba spola. Jasmina Ahmetović, stručni savjetnik za izvještavanje u službi za budžet i financije grada Tuzla, kazala je da je budžet grada u skladu sa zakonom, da je linearan, a ne programski, te da se u budžetu svake godine izdvajaju značajna sredstva za sve osjetljive kategorije. Budžet kao programski, kao što je malo prije rečeno, mi nemamo i ne radimo programski budžet, niti smo zakonom obavezni da radimo programsko budžetiranje. Vjerovatno da je to u momentima, znači u nekom momentu će biti i ostvarivo, s tim što trenutno to nije situacija, niti je zakon propisao tu obavezu, znači ni na većim nivoima vlasti nije zaživjelo to programsko budžetiranje. Tako da, što se tiče rodne osjetljivosti u budžetu, iz budžeta grada Tuzla se sigurno daje kroz programe koji su u oblasti i poduzetništva, kulture, sporta, mladih, znači daju se sredstva i usmjeravaju prema tim osjetljivim kategorijama, gdje su i uslovi kod dodjele sredstava, što će kolege iz nadležnih službi i pojasniti preciznije, za dodjelu samih sredstava i da kažem jače bodovanje i sve ide kroz samu dodjelu na način da se te osjetljive kategorije kao što su mladi, gdje se računaju osobe do 35 godina života, znači žene, imamo i žensko poduzetništvo, također i osobe sa invaliditetom, znači bez obzira na spol. S tim što jedino žensko poduzetništvo je ono sa prefiksom žensko. Selma Ćatibušić, vijećnica u Gradskom vijeću Tuzla, kazala je da nam je potrebno rodno senzibilno budžetiranje, jer ono samim tim znači i transparentniji rad u skladu sa stvarnim potrebama i muškaraca i žena. Smatram da je budžet grada Tuzla, odnosno da bi mogao biti rodno osjetljiviji, obzirom da nam je kao jedan korak prije toga potrebno usvajanje gender akcijnog plana. Usvajanjem gender akcijnog plana povlači sa sobom i gender osjetljivo budžetiranje. Tako da smatram da je to prvi korak pri stvaranju pravog gender osjetljivog budžeta, a sve u cilju stvarnih potreba jednako i muškaraca i žena. Učesnici okruglog stola bili su predstavnici Gradske uprave Tuzla, vijećnice i predstavnici Komisija Gradskog odbora Tuzla, kao i predstavnici nevladinih organizacija. Među njima i Indira Bajramović, direktorica Udruženja žena Romkinja Bolja budućnost Tuzla. Ja mislim da svi mi nekad pogrešno shvatamo kad govorimo o rodno odgovornom budžetiranju i mislimo da
tu sredstva treba izdvajati samo za žene i dajte sve ženama. U suštini, kad pričamo o rodno odgovornom budžetiranju, je samo da se da ista šansa za muškarce i žene u smislu obrazovanja, zdravstva, stanovanja i svih ostalih segmenata koji se tiču jednog normalnog života kad govorimo o muškarcima i ženama. U okviru ovog projekta profesorica doktorica Zlatiborka Popov uradila je istraživanje, odnosno publikaciju, o temi rodne ravnopravnosti u Tuzli sa akcentom na rodno senzitivno budžetiranje.